loviš morima. Zadar volim zato što je to grad sličan onom gradu kojem sam se rodila, a to je Split, to su ljudi, to je mentalitet. Ko svaka zvijezda je na kraju svoje, snage sam svoje potrošila. Često se zadržim u Zadru, imam tu, kažem, puno prijatelja, puno me glazbe ovdje veže za ovaj grad. I ovo je grad po mjeri, ajmo tako reći.